Banja Luci je u toku 11. posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, koja, kao što je i rečeno, ima samo jednu tačku dnevnog reda, a to je razmatranje aktuelne političke i bezbjednostne situacije u svijetu sa aspekta reperkusija na Republiku Srpsku. Iako ima samo jednu tačku dnevnog reda, na ovoj sjednici će biti razgovarano o više tema. Inače, predlagači današnje posebne sjednice su najviši zvaničnici Republike Srpske, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, premijer Radovan Višković, predsjednik Narodne skupštine Nenad Stevandić i član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Željka Cvijanović. Sam rad sjednice zamišljen je tako da se na početku upravo predlagači sjednice obrate poslanicima, u njihova obraćanja trebala bi trajati do 30 minuta, a nakon toga poslanicima će se obratiti i lideri svih parlamentarnih stranaka u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Na samom početku poslanicima se obratila član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović, koja je tom prilikom komentarišiću aktuelnu političku situaciju u Bosni i Hercegovini izjavila da najnovija kriza u kojoj se nalazi Bosna i Hercegovina, da je rezultat odluke visokog predstavnika Kristijana Špita, za kojeg je više puta apostrofirano da se ne priznaje od strane institucije Republike Srpske. Dakle, da je najnovija kriza rezultat njegovog nametanja tehničkih izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Za ovu krizu, ali i brojne druge, Cvijanović je optužila upravo visoke predstavnike, ambasadore pojedinih zapadnih zemalja i Ustavni sud Bosne i Hercegovine, koji, kako je kazala, umjesto da radi na očuvanju Ustava, radi na način da donosi nova ustavna rješenja. Željka Cvijanović je kazala da se potpuno pogrešno vlasti Republike Srpske optužuju da rade antiustavno, antidejtonski i da potkopavaju institucije Bosne i Hercegovine. Naprotiv, ona je kazala da su upravo zvaničnici Republike Srpske ti koji se zalažu za teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine i dosljedno poštovanje Ustava. Trenutno u toku obraćanje predsjednika Vlade Republike Srpske Radovana Viškovića. Kao što smo i rekli, danas bi trebalo da se razgovara o raznim temama. Jedna od njih su i sankcije koje su uvedene zvaničnicima, ali i nekim kompanijama iz Republike Srpske. Zatim o izbornom zakonu Republike Srpske i tako dalje. U svakom slučaju, danas nas očekuje jedna vrlo zanimljiva, interesantna sjednica. Mi ostajemo ovdje da pratimo šta će se dešavati i o svem onom što se bude dešavalo izvještavat ćemo u narednim informativnim emisijama. Evo toliko za sada iz Banja Luke studio.